Naime, Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru osnovan je 2002. godine odlukom vlade premijera Zorana Đinđića i do danas je izrastao značajan univerzitet kojeg pohađa 4000 studenata sa isturenim odeljenjima u Nišu, Pančevu, Subotici i Beogradu. Taj internacionalni univerzitet je prije 19 mjeseci krenuo postupak akreditacije i do dana današnjega taj postupak akreditacije nije završen. Odnosno, taj postupak akreditacije se odugovlači i čini se da tu postoji politička volja da se ta akreditacija u internacionalnom univerzitetu ne dozvoli. Naime, činjenice koje govore u prilog ovoj mojoj konstataciji su sljedeće. Pozitivan izvještaj izvestioca za pojedine programe na internacionalnom univerzitetu koji je bio pozitivan nije obavezivalo komisiju za akreditaciju da dodijeli akreditaciju tim programima. Također, djeluje neverovatno, ali istinito, da ta ista komisija za akreditaciju je akta upozorenja sačinila u oktobru 2009. godine, a uručila je internacionalnom univerzitetu u junu 2010. godine. Pa tako je slučaj ekonomije, akt datira iz oktobra 2009. a uručen je u junu 2010. godine. Akt, slučaj informatike, akt datira iz novembra 2009. a uručen je u junu 2010. i slučaj umjetnosti da akt datira iz decembra 2009. a uručen je početkom oktobra 2010. Pa se postavlja pitanje na koji način je Komisija za akreditaciju uputila ova upozorenja internacionalnom univerzitetu. Također, primjer Državnog univerziteta iz Novog Pazara samo pojačava činjenicu da se tu radi o jednoj vrsti i čak i diskriminacije. Naime, Državni univerzitet iz Novog Pazara osnovan je 2007. godine kao posljedica političke trgovine između vlade Vojislava Koštunice i Sulejmana Ugljanina i taj Državni univerzitet nije osnovan kao univerzitet koji treba da bude dopuna već postojećeg internacionalnog univerziteta, već kao kopija postojećeg internacionalnog univerziteta i što je najvažnije, jedini univerzitet na području Republike Srbije koji u svom nazivu ima riječ država jeste ovaj Državni univerzitet iz Novog Pazara. Također, taj univerzitet državni iz Novog Pazara je akreditaciju dobio za 3 nedelje, dok internacionalni univerzitet ne može već 19 mjeseci da dobije akreditaciju. Također, rješenja o akreditaciji Komisija za akreditaciju objavi na svom sajtu, a ne dostavi ta rješenja univerzitetu i na taj način sprečava mogućnost započinjanja drugostepenog postupka, odnosno žalbenog postupka. Hvala.